Na današnjoj konferenciji za medije koja je održana u prostorijama Srpske napredne stranke, predsednik gradskog odbora SNS Požarac Bane Spasović predstavio ulaganje u sport i sportsku infrastrukturu u Požarecu, ali i u seoskim mesnim zajednicama. Najavljeni su i međunarodni sportski događaji koji će se odigrati u predstojećem periodu. Grad Požarac je zauzeo jasnu politiku prema ovoj itekako značajnoj oblasti i prema sportu i prema kulturi. A što se tiče sporta, grad Požarac svake godine izdvaja sve više sredstava, tako da smo iz budžeta u 2019. godini za funkcionisanje klubova izdvojili 82 miliona dinara. U odnosu na prethodnu 2018. godinu, to je negde oko 6 miliona više. Lično zadovoljan sam sa rezultatima naših klubova. Svaki dinar uložen u sport i posebno, da kažemo, u taj školski sport ili, da kažemo, te neke kategorije pionira, omladinaca, juniora, i te kako se vraća društvu i svaki, ako hoćemo i finansijski da posmatramo, dinar uložen u sport je 3 dinara manje ulaganja u zdravstvo. Grad Požarac nastoji da planski konstantno ulaže u unapređenje sportske infrastrukture. Videli ste sami da je izgled sportskog centra Požarac promenjen, promenjena je podloga, zamenjena su sedišta, postavljena nova LED rasveta, urađen plato, fasada. Videli ste da i ta ulica Partizanska ispred sportske hale je sada rekonstruisana i da vizualno to sada mnogo drugačije i lepše izgleda nego što je to bilo do samo pre možda 2 ili 3 godine. Mi smo izdvojili za sportsku halu preko 20 miliona dinara za ovu jednu veliku rekonstrukciju, ali sve ovo što sam nabrojao, to je nešto što je ulagano i u 2016. 17. i 18. Tako da to dobija i tekako izgled jednog ozbiljnog sportskog centra kao što grad Požarac i zaslužuje. Tako smo preko IPA fondova, preko granična saradnja, dobili balon halu vrednosti preko 10 miliona dinara bez PDV-a i sa dobrom saradnjom sa privrednim subjektima kao što je kompanija NIS, postavili smo i tartan podloge na stadionu malih sportova u iznosu oko 4 miliona dinara. Tokom 2017. i 2018. godine kompletno rekonstruisali i halu sportova u Kostolcu u iznosu negde oko 18 miliona dinara. Podsjetit ću vas da je grad Požarac domaćin referentnih sportskih manifestacija, reprezentativne utakmice u futsalu između Srbije i Azerbejdžana, međunarodna košarkaška utakmica gde smo gostili ekipu Šangaja koju predvodi Marina Maljković. Također smo bili domaćini za sednicu Skupštine Olimpijskog komiteta Srbije u Kostolcu na lokalitetu Viminacijuma. Naravno, mi smo tradicionalni učesnici i trke, biciklističke trke kroz Srbiju. Slobodno mogu da vam kažem da smo dobili jedno još veliko priznanje upravo od Biciklističko-sportskog saveza, da će ovogodišnji domaćin završetka trke kroz Srbiju upravo biti Požarevac 2. augusta. Pozivam naravno sve Požarevljane da tog dana prisustvuju završetku te biciklističke trke. Urađeni su sportski tereni u prethodnih 3 godine u sledećim mesnim zajednicama Bare, Kasidol, Nabrđe, Bratinac, Klenovnik, Živica. Evo upravo pre nekoliko dana, mislim čak juče, prekjuče, obišli smo i radove na asfaltiranju, da tako kažem, jednog mini terena u Bratincu. Odvojili smo sredstva, završili smo i taj mini teren. Ne zapostavljamo ni rekreativni sport, poznato vam je da imamo i teretane Ljubičevo, Čačalica, Kostolac, Trim, biciklističke staze i nastavljamo sa dalje takvim ulaganjima i u gradu i, da kažem, i na putnoj infrastrukturi u gradu. Nastavit ćemo sa onim našim
planovima da se uradi ipak projekat, znači biciklističke staze za Ljubičevo, pričao sam o tome prošli put, znači najavit ćemo ponovo, znači raspisivanje nabavke za taj projekat. U toku je izrada i aneksa hale sportova, sportskog centra, mada je meni koliko poznato da je taj projekat, idejni projekat i završen. To ostaje za naredne godine da se realizuje i tekako je po meni to bitno i važno da Požarac dobije i taj aneks hale i da imamo praktično dve sportske dvorane. Ovih dana u razgovoru sa mojim saradnicima podnećemo i zahtev službe za javne nabavke da se raspiše i projekat za zatvoreni bazen. I te kako smo saradnji sa određenim sportskim savezima, vaterpolo, plivačkim savezom, gledali da napravimo što bolje projektne ove te zadatke za izradu projektne dokumentacije. Grad svih ovih godina značajno ulaže ova sredstva i mi stvarno gledamo da svaku oblast funkcionisanja lokalne samouprave da pokrijemo značajnim sredstvima, značajnim projektima koji će građani sigurno pozdraviti, i ulaganja u sport i kulturu su i tekako osetljiva i treba i tekako i dobro isplanirati i realizovati.